Суббота. Do not yell at me. Please pull the switch. Grbavi pomoćnik zlog naučnika dobio je priliku da napravi ono što je oduvek želeo. Veštačko živo biće iz vanrednih sposobnosti. What now, genius? Animirani film. Igor. U subotu u 10:05 ujutru na RTV-u 1. Was I too much? I was pushing, wasn't I?